I dok se svijet bavi ratovima, krizama, izborima, dvojica najmoćnijih ljudi na planeti vode tihu, hladnu, proračunatu igru. I ta igra nema pravila. Vladimir Putin i Donald Trump, ruski i američki predsjednik, njih dvojica su se godinama smenjivali od navodnog prijateljstva preko otvorenog neprijateljstva, pa do ovog sada šta god ovo bilo. Prema pisanju svjetskih medija, odnosi između Moskve i Vašingtona su na najnižoj tački od kubanske krize i nije to samo zbog Ukrajine, nije to samo zbog sankcija, to je lično, duboko lično. Trump je čovjek koji je za života 2 puta izdržao impeachment, jednom zbog Ukrajine, drugi put zbog upada na Kapitol. Putin je čovjek koji je režirao najveću teritorijalnu rekonfiguraciju Europe od Drugog svjetskog rata. I sada se njih dvojica susreću na jednom mjestu, ne u Ženevi, ne u Helsinkiju, na Kavkazu, u Jermeniji, toj maloj kamenoj zemlji koja je odjednom postala najvrelija tačka na planeti. Putin želi da zadrži ono što je njegovo, to je rusko dvorište. Kako to u Moskvi kažu? Bivše sovjetske republike su njegova sfera utjecaja, Jermenija, Gruzija, Moldavija, Ukrajina. Sve su to prema ruskom shvatanju tampon zone koje ne smiju da uđu u NATO pakt. Trump sa druge strane igra potpuno drugu igru. On nije kao prethodni predsjednici. On ne želi da menja režime. On ne želi da širi demokratiju. On želi dogovore, želi poslove, želi da američke kompanije uzmu ono što im pripada. I zato je izmislio 3PP, projekat koji bi prema njegovim rečima transformisao Južni Kavkaz, koridor od 45 km, putevi, pruge, cevi, američki gaz, američki minerali, američki novac, a sve to bez Rusije. Moskva to vidi kao direktan udarac i odgovara: povlačenje ambasadora, zabrana uvoza, prijetnje visokim cenama gasa, riječi koje su izgovorene, tužni put Ukrajine, nisu slučajno odabrane, to je poruka i to je prijetnja. Ali Trump se ne povlači, on je objavio podršku Pašinjanu javno. Na Truth Socialu velikim slovima: Nikol ima moju potpunu i totalnu podršku. To, ljudi moji, nije diplomatija, to je ulična borba i upravo se odvija pred našim očima. Ovo će biti duga priča i obradit ćemo sve. Dakle, kada je Donald Trump prvi put izabran za predsjednika 2016. godine, cijela Amerika je strepela, bit će to ruska marioneta, govorili su. Putin ga je navodno ucijenio, pisalo je po medijima, istraga je trajala godinama, na kraju ništa nije dokazano, ali činjenice su sljedeće. Trump je tokom svog prvog mandata imao nekoliko susreta sa Putinom. Helsinki 2018. godine je bio najpoznatiji. Tamo su se njih dvojica sastali nasamo, bez prevodilaca, bez zapisnika i dan danas niko ne zna šta su tačno razgovarali. Trump je tada rekao da veruje Putinu više nego sopstvenim obavještajnim službama. Rekao je da nije bilo ruskog mešanja u izbore. To je izazvalo buru u Vašingtonu. Optužbe za izdaju, ali Trump je ostao pri svom. Onda je došao rat u Ukrajini. Trump je tada bio na izlaznim vratima. Pobedio ga je Joe Biden i rat je izbio u februaru 2022. godine. Trump je sa distance posmatrao, povremeno je govorio da sam ja predsjednik, rata ne bi bilo. Putin me poštuje, govorio je. Kada se Trump vratio u Belu kuću 2025. godine, jer je pobedio na izborima 2024. odnos sa Rusijom je bio hladan, veoma hladan, rat u Ukrajini je još trajao. Sankcije su bile na snazi, ali Trump je najavio da će da reši stvari. Rekao je: imam dobar odnos sa Putinom, možemo da se dogovorimo. I zaista, prema nekim nezvaničnim informacijama, bilo je kontakata, ali nije došlo do dogovora. Putin je tražio priznanje okupiranih teritorija. Trump to nije mogao da da i odnosi su ostali zamrznuti. Onda je Trump okrenuo u drugu stranu. Počeo je da jača američko prisustvo tamo gdje Rusija ima slabosti. Južna Amerika, Venezuela, Bliski istok, Iran, Kuba ponovo i sada Jermenija. To, ljudi, nije slučajno. Trumpovi savjetnici su analizirali mapu, gdje Rusija ne može lako da uzvrati. Tamo gdje nema zajedničke granice. Jermenija je savršen izbor, nema granice sa Rusijom.
Rusija ne može da pošalje tenkove preko Kaspijskog mora ili preko Kavkaza. Mora da pita Gruziju za dozvolu, a Gruzija neće dati. I tako je Trump ušao tamo gdje je Putin najranjiviji. Sa stanovišta Moskve ovo nije samo znak gubitka Jermenije, ovo je znak da Rusija više nema onu moć koju je imala. Prema analitičarima, Putin je 2026. godine u teškoj poziciji. Rat u Ukrajini traje 4 pune godine. Gubici su ogromni i ljudski i materijalni. Ekonomija izdržava, ali po cenu ogromnih izdavanja za vojsku. Narod je umoran. Elita je podeljena i sada još i ovo, gubitak Jermenije. Putin je pokušao sve, najprije blagim upozorenjima. Povukao je paralelu između Jermenije i Ukrajine. Nije uspelo. Onda je poslao Medvedeva. Medvedev je uvek zadužen za teške reči. Tužni put Ukrajine. To je trebalo da zazvuči kao prijetnja, ali Pašinjan se nije uplašio. Onda su slijedile ekonomske mere. Konjak, vino, cveće, povrće. Sve je stalo. Rusko tržište se zatvorilo za jermenske proizvode i to boli. Jermenija mala ekonomija. Rusija je njen najveći trgovinski partner. Gubitak ruskog tržišta je udarac. Onda je stigla i prijetnja gasom. Ruski gas, koji Jermenija plaća po povlaštenoj cijeni, mnogo nižoj od evropske. Ako ta cijena skoči, jermenska privreda će osjetiti, fabrike će poskupeti, računi za grejanje će porasti i narod će, nadaju se u Moskvi, okrenuti leđa Pašinjanu. I na kraju, diplomatska mera. Povlačenje ambasadora. To se ne radi često, to se radi kada želite da pošaljete jasnu poruku. Poruka nezadovoljstva, poruku da su odnosi ozbiljno narušeni i poruku da ako se nastavi ovako, sljedeći korak može biti kidanje odnosa. Putin je računao da će Pašinjan popustiti pod tim pritiskom. Nije. Ali Trump igru vidi drugačije. Donald Trump, za razliku od Vladimira Putina, ne razmišlja u kategorijama sfera uticaja. On razmišlja u kategorijama posla. Šta Trump vidi u Jermeniji? Vidi prolaz, vidi koridor, vidi put koji povezuje centralnu Aziju sa Europom i vidi novac, naravno. Centralna Azija, Kazahstan, Uzbekistan, Turkmenistan, bogata je mineralima, litijum, kobalt, bakar, retki metali. Bez toga nema električnih automobila, nema mobilnih telefona, nema veštačke inteligencije. Sve velike sile se otimaju za te resurse. Kina ih već kupuje, Rusija ih već kupuje, Europa ih želi, Amerika ih želi. Problem je transport. Da biste izvezli te minerale na zapad, morate da prođete kroz Rusiju, Iran ili Kinu. Svi su to problematični. Kina uzima deo. Rusija vas može uceniti. Iran je pod sankcijama, ali postoji jedan put. Kroz Kaspijsko more do Azerbejdžana, zatim kroz Jermeniju do Turske, pa odatle u Europu. Taj put postoji na mapi, ali nije izgrađen. Pruge su stare, putevi su loši, granice su zatvorene. Trump je odlučio da to promeni. Njegov 3PP projekat je zamišljen baš za to. 45 km nove pruge i puta kroz južnu Jermeniju, to je malo. Nije ogroman infrastrukturni poduhvat, ali je ključno. Bez te deonice ceo koridor ne funkcioniše. I ne radi se samo o mineralima, radi se i o energetskoj bezbednosti. Trump želi da američki gaz dođe do Europe bez ruskog mešanja. Ako se izgradi terminal na crnomorskoj obali Turske, pa odatle gasovod kroz Tursku Jermeniju do Azerbejdžana, pa onda brodovima preko Kaspije do Turkmenistana, cijela jedna nova energetska arhitektura je moguća. To su ogromni projekti, vrijedni stotinama milijardi dolara, i Trump želi da američke kompanije budu te koje ih grade i koje od njih zarađuju. Zato je poslao Rubija u Jerevan, zato je potpisao sporazume, zato je javno podržao Pašinjana, jer mu treba stabilna prozapadna vlast u Jermeniji, treba mu čovjek koji će da sprovede te projekte. A šta zapravo žele Putin i Trump? Ovo je, ljudi, ključno pitanje. Putin želi stabilnost na svojim granicama. On ne može da dozvoli da se cijela periferija Sovjetskog saveza okrene zapadu. To bi bio kraj njegove veliko istočne sile i njegove politike. Rusija više ne bi bila globalni igrač, nego regionalna sila, i to Putin ne može da prihvati. Zato on
mora da zaustavi ovaj trend. Ako padne Jermenija, sljedeća je Gruzija. Ako padne Gruzija, sljedeća je Moldavija, a onda i Centralna Azija. To je domino efekat i zato je spreman da ide daleko, da koristi ekonomski pritisak, da prijeti vojnom silom, da podržava proruske snage, sve je dozvoljeno, jer je ulog prevelik. Trump sa druge strane ne želi da uništi Rusiju, on želi da je nadigra, on želi da pokaže da Amerika može da pobedi bez rata, to je važno. Trump je čovjek koji nije započeo novi rat, on to ponavlja stalno, on želi mir, ali mir po njegovim uslovima i zato on ne šalje vojnike u Jermeniju, šalje investicije, šalje sporazume, šalje političku podršku, to je njegovo oružje i za sada deluje efikasno. Kako se navodi, Putin je navikao na neprijatelje koji šalju rakete, nije navikao na neprijatelje koji šalju inženjere i građevinare. A kako je Jermenija postala poligon za okršaj velikih sila? Tako smo stigli do Jermenije, do ove male zemlje koja se našla na udaru obe velike sile. Pašinjan je toga svestan. On zna da igra najopasniju igru na svetu, mali premijer između dva džina. Jedan ga gura ka sebi, drugi ga vuče ka sebi i on mora da balansira. Njegov odgovor, kako se navodi na sve, je: mi biramo Europu, mi biramo Ameriku, ali ne žurimo. Ostaćemo u Euroazijskoj uniji za sada. Nećemo provocirati Rusiju više nego što moramo, ali svaki njegov potez je provokacija. Samit Evropske političke zajednice u Jerevanu, Zelenski na toj sceni, sporazum o mineralima s Amerikom, projekat TRIP. Svaki dan nova vest, novi korak ka zapadu. Moskva to prati i sa svakim korakom bes raste. I zato je došlo do povlačenja ambasadora. To je signal možda i posljednji prije nego što stvari krenu drugim tokom. A šta to znači? Može značiti ekonomski rat. Rusija može da uvede sankcije Jermeniji. To bi bio definitivno udarac. Može da pošalje više vojnika u bazu u Gjurmiju. To bi bila prijetnja. Može da pojača propagandu, da finansira proruske stranke, da pravi nerede. Može u krajnjoj liniji i da napadne, ali to je malo verovatno, jer bi to značilo rat sa NATO-om, jer bi to značilo otvaranje drugog fronta, jer bi to značilo kraj. I zato će verovatno izabrati ekonomski rat, pritisak, guranje. A Trump će odgovoriti, verovatno još većom podrškom, verovatno novim sporazumima, verovatno slanjem vojnih savjetnika. Tako će izgledati naredni mjeseci. Nije rat, ali nije ni mir. I za sami kraj, dragi gledaoci, 7. jun i sve posle toga. Dakle, 7 dana do izbora. Ankete kažu Pašinjan vodi, ali 23% neodlučni. To je puno. To su ljudi koji će odlučiti ishod. Ukoliko Pašinjan pobedi, imaće mandat da nastavi ovim putem. Mandat da potpiše mirovni sporazum sa Azerbejdžanom. Mandat da otvori granice sa Turskom. Mandat da krene u izgradnju TRIP koridora. Mandat da pokrene referendum o ulasku u Europsku uniju. Dakle, sve to će se dešavati dok Rusija gleda i dok Trump aplaudira. Ukoliko Pašinjan izgubi, a to je malo verovatno, ali nije nemoguće, onda dolazi proruska vlada i svi ovi sporazumi padaju u vodu. TRIP projekat se gasi, Jermenija se vraća u rusku sferu i Trump gubi. Zato je Trump i rekao ono što je rekao. Zato je stavio svoj legitimitet na kocku. Zato je rekao, Nikol ima moju potpunu i totalnu podršku, jer zna da mu je to posljednja prilika. A Putin čeka. On je strpljiv, ima planove, ima rezervne opcije. Ako ne uspe sada, uspeće kasnije. To je iskustvo, ali jedno je sigurno. Kavkaz više nikada neće biti isti. I, dragi prijatelji, kao što vidite, donijeli smo vam ovu analizu zato što je tema Jermenije posljednje dana dospela u sam vrh interesovanja ruskih medija. Gotovo da nema dana da se ne pojavi neka nova informacija, nova izjava ili nova procena o tome šta bi moglo da se dogodi u narednom periodu. Posebno je zanimljivo što se sve ovo dešava u oči važnih političkih procesa i predizbornih aktivnosti, zbog čega mnogi smatraju da ulazimo u period velikih odluka za samu Jermeniju. Čuli ste tokom ove analize različite stavove, različite procjene i upozorenja koja dolazi iz Moskve. Čuli ste i kako pojedini ruski zvaničnici gledaju na poteze koje povlači Nikol Pašinjan, kao i zbog čega se u Rusiji sve češće govori
o odnosima između Moskve i Jerevana. Pominju se razni scenariji, od političkih neslaganja pa sve do mogućih ekonomskih i geopolitičkih posljedica ukoliko dođe do daljeg udaljavanja Jermenije od tradicionalnih saveznika. Naravno, mnogi analitičari smatraju da se u celu priču godinama unazad uključuju i zapadne sile, pre svega Sjedinjene Američke Države, koje imaju svoje interese na Južnom Kavkazu. Upravo zato ova tema prevazilazi granice same Jermenije i postaje mnogo šire geopolitičko pitanje. Zbog toga je pažnja usmerena ne samo ka Jerevanu i Moskvi, već i ka Vašingtonu, Briselu i drugim centrima moći. Ono što će biti posebno zanimljivo u narednim nedeljama jeste pitanje političke budućnosti Nikola Pašinjana. Da li će uspjeti da zadrži podršku građana? Da li će promijeniti kurs svoje politike? Da li će pokušati da balansira između istoka i zapada ili će se opredijeliti za jedan pravac? To su pitanja na koja trenutno nemaju odgovor, niko siguran odgovor. Također, sve češće se mogu čuti spekulacije o budućem položaju Jermenije u regionalnim integracijama. Pominju se različite mogućnosti, od jačanja postojećih veza pa do potencijalnih političkih sukoba oko daljeg članstva u pojedinim savezima. Dakle, pišite nam u komentarima šta vi mislite, da li će Nikol Pašinjan ostati na vlasti, da li će odnosi između Jermenije i Rusije biti popravljeni ili će se dodatno pogoršavati, kako vi vidite budućnost ove zemlje u narednim godinama. Hvala vam što pratite kanal Obavijesti me, hvala vam na podršci, komentarima, sugestijama i svim porukama koje svakodnevno šaljete. Ako vam se dopala ova analiza, podržite nas lajkom, podelite video sa prijateljima i pretplatite se na naš kanal kako ne biste propustili naredne teme. Želimo vam svako dobro, mnogo zdravlja prvo, sreće i uspjeha. Čuvajte sebe i svoje porodice, a mi se vidimo vrlo brzo u narednoj analizi sa novim informacijama i novim temama. Svako dobro i prijatno.